Ovo je granica opštine Berane i novoformirane opštine Petnica. 15 mjeseci opštine Petnice ima, a precizno utvrđene granice sa Berancima nema. Berane i Petnica, nekad jedna opština, imaju jednu zajedničku komisiju za razgraničenje, ali je ta komisija za sada utvrdila jedino granicu unutar sebe na beranski i petnički dio komisije. Iako je na prvim sastancima izgledalo da će lako doći do razgraničenja, izlaskom na teren u vodu je pao raniji dogovor da granica bude ista kao i prije pola vijeka kada je Petnica izgubila status opštine. I jedni i drugi tvrde da se slažu sa tim dogovorom, ali da uvijek oni drugi traže više od toga. Beranska komisija traži da se uspostave granice iz 1953. godine. Do sporenja je došlo kada smo se suočili sa zahtjevom jednog dijela članova komisije iz opštine Berane da putna komunikacija i naselje Stjenice i Paljuh pripadnu opštini Berane. No to nije sve. Berane i Petnica nikako ne mogu da se dogovore ni oko podjele imovine i zaposlenih u nekadašnjim zajedničkim opštinskim preduzećima. Opština Berane plaća 19 službenika i nameštenika, odnosno 7 službenika iz Centra za kulturu, 5 radnika matičara, jedan koji vrši naplatu poreza i 7 radnika iz stambeno-komunalnog preduzeća. To su veliki iznosi. Za više od godinu od kada je Petnica povratila status opštine, za ove zaposleni koji rade u Petnici, Berana je potrošila oko 150.000 eura. Iako razumiju taj teret komšija, Petničani ga povezuju sa podjelom imovine. Mi smo imali inicijativu da i u tom pogledu budemo efikasniji, da, ajde kažem, na džentlmenski se način dogovorimo da dio radnika preuzmemo, ali da ipak dobijemo i nešto od mehanizacije, konkretno komunalnom preuzeću. Znam da je to opterećenje, ali ako imamo obavezu da podijelimo imovinu, zašto ovaj stav se ne uvaži s naše strane? Dakle, tu bi bili potpuno relaksirani jedna i druga opština i na ovaj način završili. Kako tog džentlmenskog dogovora nema, i jedni i drugi saglasni su da je neophodna pomoć države. Prije toga potrebno je da lokalni parlamenti usvoje inicijative o državnoj arbitraži. Te inicijative će biti proslijeđene vladi koja nakon toga treba da formira komisiju za razgraničenje i podjelu imovine koja će donijeti konačnu odluku. Ona bi trebalo da bude poznata u naredna 2 mjeseca.